إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ثم أما بعد اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتوفنا مع الأبرار ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين ثم أما بعد Draga moja i poštovana braćo, cijenjene sestre, prije nego li uđemo u sam srž najavljene teme, želim da ukažem na dvije stvari. Prva je vaša ustrajnost da prisustvujete ovom i drugim predavanjima. Molim uzvišenog Allaha dželle ve ala da vas na tome nagradi, jer prisustvovanje mjestima gdje se spominje Allahovo subhanahu wa ta'ala ime, svejedno bio to ders, predavanje, halka Kur'ana, čitanje knjige ili bilo šta drugo, zato slijedi velika nagrada kod gospodara nebesa i zemlje. Kako je to došlo u poznatom hadisu, kojeg ste vjerovatno svi čuli o melecima koji putuju po zemlji i traže mjesta gdje se Allahovo subhanahu wa ta'ala ime spominje i njegova riječ uzvisuje, pa na kraju hadisa uzvišeni Allah jalla wa ala se obraća melecima i kaže inni ushidukum enni qad ghafartu lahum. Kaže ja vas, moje meleke, uzimam za svjedoke da sam onima koji prisustvuju takvim mjestima oprostio grijehe. Pa rekoše meleci, kaže fihim fulanun lejse minhum, kaže među njima ima jedan čovjek koji nije od njih. Dakle, nije on došao zbog spominjanja Allaha, ali ga je put tu naveo, pa se priključio toj hajrli skupini. Pa kaže uzvišeni, kako je došlo u hadithi Kuciju, kaže humul džulesa ili humul qawm, kaže oni su skup, odabrani skup, la ješka fihim dželisuhum, kaže neće među njima niko nesretan ostati, dakle i njemu je oprošteno. Prije neki dan gledam jedan klip od šeha Ibn Uthejmina, rahmetullahi alejhi, drži predavanje, dakle svojim učenicima, a zatim imao je običaj da u toku predavanja postavi nekada pitanje, da vidi da li oni koji su tu prisutni su zaista prisutni i dušom i tijelom ili samo tijelom. Pa upita jednog mladića, kaže šta smo rekli posljednje? Kaže ne znam, ne znam šta ste rekli. Kaže pa zašto dolaziš na predavanje? Kaže, dolazim jer sam čuo hadis Allahovog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, da niko na ovakvim mjestima neće ostati nesretan. I onaj koji nauči, i onaj koji ne nauči. Kogod prisustvuje, ima dobra. Zato molim Allaha da vas nagradi na vašoj ustrajnosti i budite ustrajni da u ovom vremenu fitne, iskušenja i smutnje prisustvujete mjestima gdje se spominje ime Allaha, jer nema boljih mjesta. Svejedno, da li na tim predavanjima vi nešto novo saznali ili ne, samo prisustvo takvim skupovima je beričetno. I Allah dželle ve ala spušta svoju milost i prašta grijehe. Ja molim Allaha da ne učini nikoga od nas da izađe iz ove džamije, a da mu ne oprosti sve grijehe. Allahumma amin. I druga stvar je, braći i sestre,
da kad čovjek dođe u mesdžid, kad dođe u džamiju, postoje takozvani adabul mesdžid. Dakle, pravila ponašanja prilikom ulaska u džamije, boravka u džamiji, izlaska iz džamije. Vi to znate. Samo treba to praktikovati. Znači, čovjek je u namazu sve dok iščekuje namaz. Čovjek je u namazu sve dok iščekuje namaz. Nije dobro, da ne kažem ružno je, da čovjek uđe u mesdžid, u džamiju, i da ne iskoristi svoje vrijeme prilikom boravka na tom berečetnom mjestu. Na ovaj ili onaj način. Šta znači iskoristiti vrijeme u džami? To znači učiti dovu. To znači učiti Kur'an. To znači spominjati Allaha. To znači klanjati na filu. To znači razmišljati o Allahu. To znači što manje pričati o ovome svijetu. Jer dovoljno je priče od dunjaluku van zidina džamije. Mi smo opterećeni dunjalukom. Nemoj da unosimo mnogo dunjalučkih tema unutar Allahovih kuća. Jer to nas opterećuje. A ako ima potrebe, nije to zabranjeno. Ali kad počne učenje ezana, onda bi trebala da vlada tišina. Jer je sunnet, kao što znate, ponavljati za mujezinom. Kaže, ko od vas čuje ezan, neka kaže ono što govori mujezin. Da biste kao nagradu kod uzvišenog Allaha dželle ve ala. Zato, brate i sestro, kad dođeš u džamiju, gledaj da svoje vrijeme maksimalno iskoristiš. Često puta braća uđu u mesdžid i umjesto da pristupe prvome safu i uzmu mushaf u ruke, sede gdje? Na finim stolicama koje smo kupili, posadili i pozadi. Jel? Samo nam isfali kahva. To nije dobro. To može da bude izuzetak, ali ne treba da bude pravilo. Također, sestre, jako je bitno kada dođete u mesdžid da vodite računa da se vaš glas ne čuje. Da se vaš glas ne čuje. Ako imate šta pričat, to treba da uradite prije ili poslije, a ne u momentu kada uči ezan ili kada je džamija puna. Nije ovo kritika. Ovo je bratski savjet da znamo da je ovo Allahova dželle ve ala kuća. I da svaki moment života na ovome svijetu, a pogotovo onoga kojeg provodimo ovdje, nam je jako bitan. Ko uradi trun dobra, vidjet će ga, i ko uradi trun zla, vidjet će ga. Večeras pravimo uvod jedne zanimljive teme. Zapravo, onaj ko čita Kur'an, a svi čitamo Kur'an, svejedno na arapskom ili prijevod, možemo primijetiti da je Musa alejhissalatu vesselam Allahov poslanik kojeg uzvišeni Allah najviše i najdetaljnije spominje u svojoj plemenitoj knjizi Kur'an, kao i njegov narod Benu Israil. Nijednog Allahovog poslanika u Kur'anu uzvišeni Allah nije toliko spomenuo i nije toliko detaljno opisao kao što je to Allahov poslanik Musa alejsalatu vesselam, odnosno poslanik Benu Israila. Zato postoji mnogo razloga ili mudrosti. Prva mudrost jeste što je Musa alejsalatu vesselam jedan od pet ulul azmi minar rusul. On je jedan od pet poslanika odluke. Pored Nuha, Ibrahima, Isa i Muhammeda sallallahu ta'ala alihi wasallam. Musa je poslanik odluke. Drugo, Musaov narod ili njegov ummet je najmnogobrojniji ummet nakon ummeta Islama. Na sudnjem danu će svaki poslanik doći sa svojim narodom, sa svojim ummetom. Najmnogobrojniji ummet nakon ummeta Islama je ummet Musa alejsalatu vesselam. Zato je došlo u vjerodostojnoj predaji koju bilježi imam Buhari, imam Muslim od Ibnu Abbas radijallahu ta'ala anhuma, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: "Uridat alayya al-umam." Kaže, prikazani su mi ummeti. Kažu komentatori,
Ovo prikazani su mi ummeti u noći Isra i Mirađa, kad je poslanik alejhiselatu vesselam bio na noćnom putovanju kroz nebeske sfere. Kaže, prikazani su mi ummeti, narodi. Kaže, fara'aytu an-nabiyya wa ma huwa rahat. Kaže, pa sam vidio vjerovjesnika, sa njim mala skupina ljudi. Ovo rahat je broj od 3 do 9. Dakle, Allahov vjerovjesnik pozivao svoj narod, odazvalo mu se od 3 do 9 ljudi. Kaže, wan-nabiyya wa ma huwa ar-rajulu war-rajulan. Kaže, vidio sam vjerovjesnika sa njim jedan ili dva čovjeka. Zamislite, Allahov vjerovjesnik, poslan određenom narodu, odazvao mu se jedan ili dva čovjeka. Kaže, on nebija, volej se mahu ahad. Kaže, vidio sam vjerovjesnika, sa njim nema niko. Nema niko. Zato mi često kažemo da nepostojanje rezultata ne znači da uspjeh nije postignut. Dakle, ne prati svaki uspjeh rezultat. Svaki od ovih Allahov vjerovjesnika je uspio, jer je uradio ono što mu je Allah naredio. Na najbolji mogući način. Rezultat prepusti Allahu. Rezultat pripada kome? Allahu dželle ve ala. Kaže, pa sam vidio vjerovjesnika, šta? Sa njim nema niko. Nikomu se nije odazvao. Pozivao svoj narod, pozivao, nikomu se nije odazvao. Kaže, idh rufi ali sawadun adim. Kaže, odjednom mi se ukazalo jedno crnilo. Crnilo, veliko crnilo. Kaže, fa zanentu ennehum ummeti. Kaže, pa sam pomislio da je to moj ummet. Dakle, to crnilo, bilo je mnoštvo ljudi. Kaže, poslanik alejhiselatu vesselam, pa sam pomislio da je to moj ummet, ummet Islama, pa je se poslanik alejhiselatu vesselam obradovao. Kaže, faqila li, pa mi bi rečeno. Kaže, hada Musa wa qaumu. Kaže, ovo je Musa i njegov narod. Što znači da su Musaovi alejhiselatu vesselam sedbenici mnogobrojni. Kaže, walakin undur ila al-ufuqi. Kaže, pa mi bi rečeno, kaže, pogledaj ka horizontu Muhammeda. Kaže, fe idha sawadun azim. Kaže, pa sam vidio drugo crnilo koje je bilo veće od prvog. Fe qila li, pa mi je rečeno, kaže, hadi ummetuk. Kaže, ovo je tvoj ummet. Kaže, wa ma'hum sab'una rajulan yadkhuluna al-jannata bighayri hisabin wala adab. Kaže, a među njima ima 70.000 ljudi koji će ući u džennet bez polaganja računa i bez prethodne kazne. Pa je ummet Musa, alejselatu vesselam, najmnogobrojniji ummet nakon ummeta Muhammeda sallallahu ta'ala alejhi vesellem. Treće, Musaov narod, dakle Benu Israil, Izraelčani, to je živ ummet. Dakle, to nije ummet koji je izumro, koji ne postoji. Dakle, to je ummet koji se pojavio u vrijeme Musa alejhiselatu vesselam, postojao je u vremenu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Postoji danas i postojeće do sudnjega dana. Dakle, ummet Musa je živ ummet i postojaće dok je svijeta. Za razliku od drugih ummeta koje Kur'an spominje. Vi znate, čitajući Kur'an i čitajući kazivanje o vjerovjesnicima, znate da je Allah dželle ve ala mnoge ummete uništio. Fama lahum min baqiya. Nikoga od njih nije ostavio. Zato mi danas nemamo narod iz ummeta Nuha. Je li tako? Nemamo potomke iz ummeta Huda. Dakle, iz naroda Ada. Niti naroda Thamuda. Niti naroda Lutovog. Niti naroda Šuajbovog. Ehlul Medjen. Stanovnike Medjena. Dakle, to su ummeti koje Kur'an spominje. Ne često, ali ih spominje. To su ummeti koji su, braćo i sestre, izumrli. Oni nemaju svoje potomke. Dakle, nisu živi ummeti. Za razliku od ummeta koga? Musa alejhiselatu vesselam. Njegov ummet je živ. Postojao je i u vremenu poslanika alejhiselatu vesselam, postoji danas i postojaće do sudnjega dana. Četvrto, Kur'an puno govori o Musa alejhiselatu vesselam i njegovom narodu. I njegovom narodu. Ne bi li se Benu Israil, konkretno jevreji i kršćani, dozvali pameti?
Dakle, Kur'an puno govori o Musa'u i o činjenicama i o događajima između Musa i njegovog naroda. Ne bi li se Benu Israil, Izraelčani, Jevreji i kršćani dozvali pameti, vratili se haku i istini kojeg su imali u svojim rukama prije nego su to krivotvorili. Ali također, sve ono što Kur'an govori o Musa, ali i salatu islam, i njegovom narodu prvenstveno se odnosi na nas. Mi kao ummet Muhammeda, ali i salatu islam, prvenstveno bi mi trebali iz toga da uzmemo pouku. Jer historija se ponavlja. I sve ono kroz što je prošao Musaov narod, dakle Benu Israil, Izraelčani, kroz to će proći ummet Muhammed alejsalatu vesselam. Kako je došlo u vjerodostojnom hadisu, koji bilježi imam Buhari, imam Muslim, od Ebu Sa'id al-Hudrija, radijallahu ta'ala an, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, letettebi'unne senene men qablakum hadhval kudzati bil kudza. Kaže, slijedit ćete puteve, praksu, običaje, načine, oni koji su bili prije vas. Dakle, slijedit ćete i vi, muslimani, ćete i slijediti. Hadval kudzati bil kudzati, stopu po stopu. Pa je ovdje poslanik, alaih salatu wasalam, upotrebio sličnost, da ne kažem identičnost, dvije strijele. Dakle, toliko ćete ih slijediti, stopu po stopu, korak po korak. Hatta le udahalu džuhara dabbin le dahaltumu. Kaže, pa kada bi oni ušli u gušterovu rupu, i vi biste bi ušli u gušterovu rupu. Ma koliko ta gušterova rupa bila šta? Mala, tijesna, tamna. Ako oni uđu, i vi ćete ući. Pa se začudiše ashabi, pa kažu poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, kažu, ja Rasulallah, el jehudu van nasara, kažu Allah, poslaniče, jevreji, kršćani, jer se to na njih misli, da ćemo njih slijediti. Pa kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem, "Femen, a ko bi drugi?" Pa ova kazivanja koja uzvišeni Allah dželle ve ala govori o Benu Israilu i o njihovim poslanicima, zapravo to se odnosi na Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i njegov ummet i njegove sledbenike. Kako ne bi ponavljali njihove greške, kako bi na njihovim greškama učili i kako bi radili od dobra ono što su oni radili. Zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, spominjući Musa alejsalatu vesselam, kaže rahimallahu ahi Musa. Kaže, neka se Allah smiluje mome bratu Musau. Kaže, faqad udhiya bi akthara min hada fasabar. Kaže, više je od mene bio iskušavan od svoga naroda pa se strpio. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem iskazivanje o Musau alejsalatu vesselam strpio šta? Strpio strpljivost. Sabur, ustrajnost na Allahovom tebareke wa ta'ala putu. Kazivanje o Musa'u alaihi salatu wassalam se u Kur'anu često ponavlja. Musa alaihi salatu wassalam je imenom spomenut 136 puta. Dakle, jako puno. Njegovo kazivanje spomenuto je u više sura. Međutim, ovo ponavljanje, kazivanje o Musa, ali i salatu islam i drugim Allahovim poslanicima, ali o Musa, ali i salatu islam posebno, je samo prividno ponavljanje. Prividno ponavljanje. Svaka situacija koju Kur'an spominje i ponavlja, nosi sa sobom zasebnu, posebnu temu, pouku, poruku i životnu lekciju. I to znaju oni koji se bave tefsirom i izučavaju kuranske nauke. Čak i u jezičkom značenju. Dakle, ni jedna riječ nije slučajna. Tako da ponavljanje kazivanja u Kur'anu je samo prividno. Svaka situacija ili svako ponavljanje, prividno ponavljanje, kazivanja o Musa'u i drugim Allahovim poslanicima je zapravo nova lekcija. Nova životna lekcija, nova pouka, nova poruka. I mi iz tih kuranskih kazivanja, a pogotovo o kazivanju o Musa'u alejhi salatu vesselam, s obzirom da je to kazivanje najopširnije, crpimo puno tema i životnih lekcija. Jedna od tih tema jeste tema koja je naznačena za večeras, a to je ličnost žene muslimanke. Ličnost ili izgradnja
ličnosti žene muslimanke kroz kazivanje o Musau alejsalatu vesselam. Najdetaljnije kazivanje o ovom Allahovom poslaniku nalazimo u 28. kuranskoj suri koja se naziva Suratul Qasas, sura kazivanja. I zapravo cijela sura od prvog ajeta do posljednjeg govori o Musau alejsalatu vesselam i njegovom životu. Dakle, sura Al-Qasas najpodrobnije govori o Allahovom poslaniku Musau alejsalatu vesselam. U toj suri, u suri Al-Qasas, uz Musa alejsalatu vesselam spominju se četiri žene. I ni jedna se ne spominje svojim imenom. Spominju se šta? Četiri žene. Koje su to četiri žene? Asija. Rekao smo, nema imena. Osim Merijem. Merijem je jedina žena koja se spominje. U suri Al-Qasas, uz Musa, ali i salatu sam i njegovo kazivanje, spominju se četiri žene. Glavna žena je Ummu Musa. Prva žena koja se spominje i koja je glavna i centralna ličnost jeste Ummu Musa, jeste majka Musa alejhi salatu vesselam. Od nje i počinje kazivanje o ovom Allahovom poslaniku. Ummu Musa. Zatim, Kur'an spominje uht Musa, spominje ćerku, spominje sestru Musa'u. Zatim se spominje imra'atu Fir'aun. Spominje se žena faraona. I četvrto, spominje se bintu Šuajb, ćerka Šuajbova, kasnije Musaova žena. To su četiri žene koje Kur'an spominje u suri Al-Qasas uz Musa alejsalatu vesselam i sa kojima on ima jaku i gotovo neraskidivu vezu. Dakle, prva je Ummu Musa, dakle, majka Musaova, o kojoj će biti govora. Zatim uht Musa, dakle sestra Musaova, koja ima svoju specifičnu ulogu. Zatim imra'atu Fir'aun, to je žena faraonova. I bint Šuajb, čerka Šuajbova, kasnije žena Musa alejsalatu vesselam. I ovo su četiri žene vjernice. Zato je sa pravom rečeno, u srcu svakog čovjeka trebaju biti četiri žene. U srcu svakog čovjeka trebaju biti četiri žene. Ne one na koje vi mislite, nego one koje ću vam ja sada reći. Prva je majka. U njenom zadovoljstvu je zadovoljstvo Allaha. U njenoj srdžbi je srdžba Allaha. Pod njenim nogama je džennet. Druga je supruga. Hajrli žena. Lijepo obhođenje prema njoj je oporuka Allahovog poslanika sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kada je rekao lijepo se obhodite prema svojim ženama. Lijepo se obhodite prema svojim ženama. Najbolji od vas je onaj koji je najbolji prema svojoj familiji, a najbliža ti je žena. Treće, jeste sestra. Jeste sestra. I onaj ko čuva sestru, ko pazi sestru i pomaže sestru, neka zna da je u tome beričet. Neka zna da je u tome beričet. I također s pravom je rečeno, nikada osjećaj brata prema sestri ne može biti kao osjećaj sestre prema bratu. To je jedna specijalna veza. I onaj ko nema sestru, to ne može nikada osjetiti. A onaj ko ima, zna šta to znači. I četvrto jeste ćerka. Odgoj ćerke u islamu. Odgoj ćerke u islamu je tvoj ključ ka džennetu. Onaj ko odgoji ćerku u islamu onako kako Allah to nalaže i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je njegov ključ ka džennetu. I to su četiri vrste žena koje trebaju biti u srcu jednog čovjeka. I Kur'an ih spominje u suri Al-Qasas uz Musa alejsalatu vesselam. Ovo su četiri vrste žena vjernica koje spominje Kur'an. A to je majka Musa, njegova sestra, žena faraona i ćerka Šuajba. Svaka od ovih žena
na svoj način i svog ugla i svoje uloge, historijske uloge, kuranske uloge, nam braću i sestre daje jedan poseban ders, specijalno predavanje, o kojem ćemo, inša Allahu ta'ala, mi govoriti. Kazivanje o Allahovom poslaniku Musa, alejhi salatu vesselam, počinje prije njegovog rođenja. Dakle, prije nego će se roditi Musa, alejhi salatu vesselam, počinje kazivanje o njemu. Naime, u Egiptu, u Misru ili u Misiru, što je kuranski izraz za Egipat i pravilan, vladao je faraon, kojeg Kur'an opisuje kao zulumčara, kao nevjernika, kao nasilnika, kao smutljivca. Dakle, opisuje ga ružnim osobinama, što on zapravo i jeste. Govorio je narodu svom, ena rabbukumul a'la. Kaže, ja sam vaš gospodar najveći. Zamislite kolika oholost može biti insana da se stavi na mjesto i poziciju božanstva. Kaže uzvišeni, inne fir'auna ala fil ard. Kaže, faraon se bio ponio na zemlji. Ovo ponio na zemlji, uzoholio se na zemlji. Mislio je da je sve njegovo. Innehu kane minel mufsidin. Kaže uzvišeni, kaže, on je bio od smutljivaca. Bio je remetilački faktor. Umjesto reda na zemlji, on je činio nered. On je činio nered. Faraon je bio kopt. Dakle, nije bio Izraelčanin. Faraon je bio kopt, kao i njegov narod. Izraelčani, odnosno Benu Israil, u Egiptu su bili robovi. Dakle, faraon i njegov narod su Benu Israil, dakle, sinove Israilove, uzeli kao svoje robove. Dakle, bili su robovlasnici. Robovlasnici. Dugi niz godina. I jedna od metoda koju Kur'an spominje za faraona, dakle, jedna od metoda, faraonskih metoda, koju Kur'an spominje, da ju je koristio faraon kako bi Izraelčane držao u višegodišnjem robstvu, jeste ferriq tesud. Kaže, zavadi pa vladaj. I o tome Kur'an govori. Kaže uzvišeni, وَجَعَلَ أَهْلَهَا شِيَعَ. Kaže, on je narod, misli se na Benu Israil, kaže, on je narod Benu Israil podijelio. Dakle, podijelio ih u grupacije, podijelio ih u stranke. كُلُّ حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِمْ فَرِحُمْ. Pa je svaka grupacija, stranka, bila zadovoljna sa onim što ispovjeda. Pa ih je na taj način šta lakše pokorio. I ovo je diktatorska metoda. Diktatorska metoda. Zato kada diktatori žele da pokore jedan narod, najbolja metoda, makar taj narod bio veliki, jeste da ih podijeliš u grupacije, u stranke. A šta je tek onda, braću i sestre, sa narodom koji je mali? Koji je mali. Takav narod onda nema nikakvog uspjeha. Zato nas uzvišeni Allah dželle ve ala upozorava ovim primjerom da vodimo računa o čemu? O svom jedinstvu. I da ne dozvolimo da budemo podijeljeni. Kao što je to faraon uradio sa Benu Israilom. Faraon je, braću i sestre, usnio jedan san. Usnio je jedan san, kako je to došlo u tefsirima. Usnio je vatru kako dolazi iz pravca Bejtul Makdisa, dakle iz pravca Kudsa. Dakle, usnio je vatru kako dolazi iz pravca Bejtul Makdisa, dolazi do Egipta, do Misra, ulazi u svaku kopsku kuću, a zaobilazi
kuće Benu Israila. To je bio njegov san. Kaže, pa se probudio. I bio je jako uzrujan. Nije znao šta to znači. Bio je uplašen. Pozvao je svoje sihirbaze. Pozvao je svoje vračare, gatare, tumače snova. Svako vrijeme ima svoje tumače snova. Pa ih je upitao, kaže, šta znači ovaj san? Pa su mu rekli, ovaj san može značiti samo jedno. Kaže, a to je da će se roditi čovjek od Benu Israila, dakle od Izraelčana, na čijim rukama će biti uništeno tvoje carstvo i tvoja vlast. Pa se faraon prepao. I izdao naredbu šta? Da se od tog momenta svako novorođenče šta? Muško ubije, a žensko u životu ostane. Zamislite koliki zulumčar i nasilnik i nevjernik i bezbožac može biti čovjek koji ubija dijete, koje nije ubilo nikoga i kome nikome nepravdu nije učinilo i koje zapravo nema grijeha. Pa kaže uzvišeni, yudhabihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Kaže, pa je ubijao njihovu mušku djecu, a žensku u životu ostavljao. Međutim, nakon određenog vremena, oni su ušli u jedan problem. Ušli su u jedan problem. A to je manjak robova. Nije imalo ljudi muškaraca da rade teške fizičke poslove. Pa su upali u problem. Došli su ljudi faraonu i rekli mu, kažu, o vladaru, imamo ozbiljan problem. Poslove koje su za nas radili Izraelčani muškarci, teške poslove, sada moramo raditi mi. A mi nismo radnici, mi smo robovlasnici. Mi smo robovlasnici. Kaže, ako ovako nastavimo, nećemo imati robova osim njihovih žena. A one nisu u stanju da rade teške poslove. Kaže, šta nam je činiti? Kaže, ubijajmo jednu godinu, pazite zuluma. Kaže, ubijajmo jednu godinu, kaže, a u drugu i životu ostavljamo. Ostavljajte. Pa je naredio svoje vojsci da jednu godinu ubijaju svu mušku novorođenčad, a da drugu godinu ostavljaju ih u životu, preskoče. Pa se u godini u kojoj nisu ubijali, rodio ko? Harun, brat Musao, alej salatu wassalam. A u godini u kojoj su ubijali djecu, rodio se Musa, alejhissalatu wassalam. Rodio se Musa, alejhissalatu wassalam. Od ovog momenta, kada se rodio Musa, alejhissalatu wassalam, počinje kazivanje o majici Musa, alejhissalatu wassalam.